Ministarstvo nauke radi na izradi zakona o inovacionoj djelatnosti i zakona o podsticajnim mjerama za istraživanje i inovacije. U pripremi su poreski i drugi podsticaji za inovativne kompanije, startupove, naučno-istraživačke ustanove i investitore. Pozivamo sve zainteresovane za razvoj nacionalnog inovacionog sistema da učestvuju u javnim konsultacijama. Upoznajte se s predviđenim zakonskim rješenjima i podijelite sa nama svoje komentare i sugestije.